Generacije srednjoškolaca u Pirotu poslednjih godina kroz Erasmus Plus program imaju priliku da steknu nova i usavrše znanja i jezik i u drugim evropskim državama. Đaci i profesori ekonomske i mlekarske škole u maju putuju u... 10. učenika u Portugal, grad Braga. Naravno, obiće se i Braga, i Porto, i vjerojatno do Lisabona i Atlantski okean. Učenici tamo idu da obavljaju stručnu praksu. Mi već imamo 7 realizovanih projekata programa Erasmus Plus. Prvi je ekonomska škola u Pirotu realizovala 2017. godine. Do sada su i učenici na praksi i zaposleni na edukacijama boravili i u Bugarskoj i na Malti. Učenici i profesori tehničke škole su kroz ovaj program boravili u Nemačkoj, na Kritu i Kipru, a nedavno su u Pirotu bili đaci iz Italije kojima uskoro u uzvratnu posetu putuje tim iz Pirota. Radi se sada i ovaj projekat koji je nama predstoji uđe novi, to je pisanje kurikuluma iz robotike. I to je primjer jednog od ciljeva Erasmusa, odnosno modernizacije metoda učenja i prilagođavanja nastavnih planova i programa tržištu. U Holandiji ovih dana u sklopu Erasmus projekta boravi grupa đaka i profesora srednje stručne škole i to sa vršnjacima iz još 9 država. Zajedničke različite aktivnosti doprinose i razvoju multikulturalnosti i tolerancije. Posebna pažnja posvećuje se i učenicima koji se školuju po individualnom obrazovnom planu. Kao jedan od ciljeva Erasmusa iz ove škole navode i jednake šanse za sve đake. Među ciljevima programa su i oni koji su usmereni i na profesore. Suština je sistem obrazovanja savremenog da profesori, stručni saradnici, da svi mi celo života učimo i napredujemo. Što su stručna znanja za nastavnike i učenike, kompetencije i stručnosti, jezičke kompetencije i svakako dođu kulturološke kompetencije. Ekonomska, mlekarska i tehnička škola Pirot dobile su i akreditacije za realizaciju projekata kroz ovaj program narednih godina. Akreditaciju dobili zajedno sa mlekarskom školom, to je konzorcijum, gde je ekonomska škola Pirot nosioc, a partner u konzorcijumu je mlekarska škola. To znači da od prošle godine, narednih 5-6 godina, imamo zagarantovanu mobilnost učenika i nezavisno od toga aktivnost nastavnika u inostranstvu. Fondacija Tempus nama je odobrila početkom godine, dala akreditaciju za pisanje, izvođenje Erasmus mobilnost projekata i to će se realizovati u narednom periodu od 5 godina. Erasmus Plus program realizuje se na teritoriji cele Evrope od 2014. godine. Osim projekata u oblasti mobilnosti učenika kroz Erasmus Plus program realizuju se i programi u oblasti obuka mladih, ali i sporta. To je prilika da se u Erasmus Plus uključe i organizacije civilnog društva. Tako je Udruženje Osveženje partner na projektu UniHealth, čiji je nosilac Trakijski univerzitet iz Stare Zagore u Bugarskoj. Ceo projekat ima za cilj jačanje mentalnog i opšteg zdravlja mladih, odnosno studenata. Moram da napomenem da smo mi jedino udruženje građana koje učestvuje na ovom projektu, dok su ostale sve univerziteti. Naše udruženje imaće ulogu da sada ispita kakvo je stanje kod nas u državi i da vidimo kakav plan možemo da uradimo, kako bi ti studenti u različitim univerzitetima mogli zdravije da žive. U oblasti i obuka mladih ideje za projekte u sklopu ovog programa imaju i u Udruženju za ekologiju GEA. To je mogućnost 3 Erasmus projekta. Pozivam isto mlade koji su zainteresovani da prođu obuke u Istanbulu i Izmiru, naravno o trošku udruženja, odnosno donatora. Teme će najverovatnije biti ekologija i zdravi stilovi života. U toku je drugi ciklus Erasmus Plus programa koji traje do 2027. godine.